Dva javna poziva su namenjena nezaposlenim licima, to su javni poziv za samozapošljavanje i javni poziv za samozapošljavanje Roma. Ostalih 11 javnih poziva su direktni podsticaj poslodavcima za zapošljavanje nezaposlenih lica i to lica iz težih kategorija zapošljivosti, to su lica preko 50 godina, lica do 30 godina, dugoročno nezaposlena lica, lica nižeg stepena obrazovanja i naravno invalidna lica. Svi javni pozivi biće otvoren do 30. novembra, izuzev javnog poziva za invalidna lica koji će biti otvoren do 31. decembra.